creature zaradoznale. U današnjoj minijaturi za radoznale otkrivamo koje dupine možemo sresti u Jadranskome moru, kako je dobri dupin dobio ime, kako su se prilagodili životu u velikim rijekama, te u kakvoj su vezi dupini s nilskim konjima. Sve ove zanimljivosti otkrio nam je profesor na Zavodu za biologiju Veterinarskog fakulteta u Zagrebu, doktor znanosti Tomislav Gomerčić. Na samom početku priče o dupinima naučili smo da su oni u stvari kitovi. Da, po sistematici se inače kitovi, to je cetacea, se dijele na kitove usane i kitove zubane, a razlika je u tome što kitovi zubani u ustima imaju zube, a kitovi usani imaju usi. Ono, u hrvatskom jeziku što govorimo, ovi kitovi usani, to je ono što podrazumijevamo pod kitovi, a kitovi zubani su uglavnom dupini, oni su zbog načina života su puno manji, i onda su, imaju zube i u hrvatskom jeziku ih nazivamo dupini uz par iznimki, kao što je recimo kit ubojica, on spada u kitove zubane, a evo, mi ga nazivamo kitom ubojica. Ima tako još i ulješura i to su iznimke. Kitovi su top predatori u morima, naime, sisavci su, ali koji su se vratili u more, znači oni su u povijesti živjeli na kopnu i stekli su sve prednosti koje sisavci imaju i onda kada su se vratili u more, u tom trenutku su postali superiorni u odnosu na ostala bića. I oni su od uvijek bili top predatori, tako da su se raširili u sva mora koja postoje i čak i u sve velike rijeke, južnoameričke rijeke velike i u azijske sve velike rijeke, tako da ih ima, zapravo nema mora gdje neka vrsta dupina ne živi. Naime, na svijetu ima preko 80 vrsta dupina, to je kitova zubana i nekakvih 15 vrsta kitova usana. Zanimalo nas je kako su se dupini prilagodili životu u rijekama. Riječni dupini su specifični baš zbog načina života. Naime, oni ne moraju brzo plivati, obično žive u rijekama koje su zamučenije, tako da njihove su oči uvijek jako male, zato ne koriste jako dobro vid. Ali s druge strane moraju biti spretni se okrenuti na mjestu, u plićacima loviti ribu, za razliku od dupina koji žive u otvorenim morima gdje im je bitno da brzo plivaju, ne trebaju se moći okrenuti na mjestu, zbog toga imaju puno manje peraje ovi koji žive u otvorenim morima. Tako, specifično izgledaju zbilje drugačije od ostalih dupina. Sada kada znamo da su došli iz kopna, doznali smo i tko su im prvi kopneni rođaci. Kitovi su se prije 50 miliona godina počeli vraćati nazad i izgubili su mnoge karakteristike koje inače imaju sisavci. Ono što prvo odmah možemo vidjeti da su izgubili dlaku, nekad su imali. Iako mlade životinje od godine dana možete vidjeti brkove da imaju recimo na njušci. Što se tiče najbližih nekakvih rođaka, to su preživači, znači mogli bi kolokvijalno reći, ne znam, krave ili tako nešto, recimo nilski konji, tu sa tom skupinom životinja. U Jadranskom moru živi više vrsta dupina i to naravno svaki ima svoj drugačiji, specifični način života. Kad uzimamo priobalje, znači bliže hrvatskoj granici, ako govorimo sa naše, sa istočne strane, tu je u 80% slučaja se radi o dobrom dupinu, Tursi obstrukatus, inače najraširenija životinska vrsta i po cijelom svijetu, tako da je onaj dupin, kad nekom kažete dupin, na njega prvo pomisli. Ali uz dobrog dupina pojavljuje se recimo plavo-bijeli dupin, koji je dupin više otvorenog mora i recimo kad idete prema Otrantu ili kad idete prema Italiji, tamo ćete naletiti puno češće na te vrste životinja, ali zalaze i druge životinske vrste kao što je glavati dupin, je zabilježen, pa ima krupnozubi dupin, pa onda povremeno u Jadransko more zalaze i kitovi, to je veliki sjeverni kit, relativno često se može naći u Jadranskom moru i tako. Na
Znači, svi kitovi u Jadranu, u Hrvatskoj, su strogo zaštićene životinjske vrste. Kažem, najviše istraživanja postoje naravno u vezi dobrog dupina. Dosta je teško reći o brojčanom stanju populacije, ali su takva istraživanja dosta teška, tako da ja bih rekao da ih ima preko 1000, ali zapravo ne raspolažemo baš točnim brojkama. Iako u praćenju populacije zapravo bitnije da li brojnost životinja raste, pada ili ostaje, znači trend je puno bitniji nego apsolutna brojka. Do tih podataka smo relativno lakše mogli doći i moje mišljenje je da u zadnjih nekoliko godina im populacija čak i raste. I većina dupina, kada malo bolje pogledamo slike, imaju dosta ožiljaka po svom tijelu. Da, to je dosta karakteristično. Opet ovisi od vrste do vrste. Ima nekih vrsta koje su prepune ožiljaka, ali ako govorimo o dobrom dupinu, vidjet će se pogotovo na leđnoj peraji da ima puno ožiljaka, ali ne samo na leđnoj peraji, nego po cijelom dijelu tijela. Naime, oni te ožiljke stječu međusobno ili međusobno kad se igraju pa se zagrizu, vrlo često su tragovi zuba od drugog dupina, ili da se tuku, ili možda zbog parenja, ili ne znam, ono, u međusobnoj interakciji kada je imaju, vrlo često dobivaju ožiljke. Sad je zgodna stvar da mi na temelju tih ožiljaka možemo dupine međusobno prepoznavati, tako da kad izađemo na teren, onda ta se metoda zove fotoidentifikacija, slikate leđne peraje dupina i na temelju ožiljaka koje se nalazi možemo razlikovati svakog dupina pojedinačno. Minijature za radoznale. Doktor znanosti Tomislav Gomerčić govorio nam je danas o dupinima. Minijaturu za radoznale uredila je Marija Hanzec. Do slušanja.